Mnogi građani Bosne i Hercegovine koji su otišli ili odlaze u inostranstvo odriču se BH državljanstva. Jedni to rade jer moraju zbog zakona zemlje u koju su otišli, a drugi se državljanstva odriču iz revolta zbog situacije u BiH. Međutim, to nije ni jeftin ni lak proces. Zahtjev za prestanak državljanstva Bosne i Hercegovine odricanjem podnosi se u sjedištu Ministarstva civilnih poslova BiH u sektoru za državljanstvo i putna dokumenta ili putem diplomatsko-konzularnih predstavništava BiH u inostranstvu. Do 20. jula ove godine taj zahtjev je odobren za 1354 osobe, ali su prije toga morali ispuniti dva uslova. Jedan je da već posjeduju ili da imaju garanciju za dobijanje državljanstva druge države, i drugi uslov je da imaju boravak ili dokaz o boravku u tim državama čije državljanstvo stiču, odnosno posjeduju. Naravno da oni u tom postupku trebaju da prilože i određene dokumente, svoje rodne listove, uvjerenja o državljanstvu, te treba da prilože i svoje lične dokumente. I trebaju da dostave i dokaz o uplaćenoj administrativnoj taksi za ovaj postupak. A administrativna taksa je najskuplja u regionu i iznosi 800 maraka. Iz Ministarstva civilnih poslova pojašnjavaju da je taksa tako visoka jer je odricanje od državljanstva veoma komplikovan proces, kako za osobe koje to traže, tako i za službenike koji vode postupak. Također kažu, postoji i pogodnost za osobe koje posjeduju, odnosno stiču državljanstvo zemalja bivše Jugoslavije, kada je taksa 200 maraka. Nismo imali nikad postupak da je na neki način osporena visina takse ili odnosno da se tražilo oslobađanje od odricanja zbog visine takse, i uvjeren sam da to ne bi ni bilo prihvaćeno. I možda je interesantno da se problematizuje ova administrativna taksa, a ne problematizuje konzularna taksa koja se plaća na posao koji rade u ambasadama i konzulatima, koja također nije mala, koja iznosi 250 eura. Ja mislim da će ljudi biti spremni u ovakvoj državi da plate i pet puta više i da je nikad više u svom životu ne vide, a kamoli da zadrže njeno državljanstvo. Najveći broj odricanja od BiH državljanstva bio je 2003. godine, kada je to uradilo više od 9000 ljudi, dok je u posljednjih 10 godina prosječno bilo do 4500 odobrenih zahtjeva. To nam govori da sve veći broj ljudi masovno odlaze iz Bosne i Hercegovine, a na drugoj strani imamo jedno nonšalantno i indolentno ponašanje političkih autoriteta koji se ponašaju kao da im je potpuno sve jedno što odlaze obrazovani i kvalifikovani mladi ljudi odavde. Sama činjenica da se mladi ljudi odriču državljanstva Bosne i Hercegovine govori da se oni sa Bosnom i Hercegovinom pozdravljaju zauvijek. Politička klima jedan je od presudnih razloga zbog kojeg ljudi odlaze i zauvijek se odriču svih prava koja uz državljanstvo imaju u BiH. Zaključuje Topić. Ona dodaje i da to ne treba da čudi, jer su već svi shvatili da je u BiH važniji dokument od državljanstva postala stranačka članska karta.